Kome Danilo ispoveda grehe svoje? Gospodu. Zašto? Zato što on jedini može da oprosti. On može da nađe rešenje za greh. Na koji način? Pokajanje. Pokajanje. Za čega? Za greh. Evo jedne interesantne definicije za greh koji sam pronašao. To je pobuna srca protiv Boga, osnovana na oholosti koja vodi neposlušnosti. Pa zar se to nije dogodilo sa Luciferom? Zar Sotona nije se prvo uzoholio, a onda pomišljao da se izjednači sa Bogom? A kad je o tome razmišljao, onda je trebalo da svrgne Boga sa prestola. A da bi to uradio, on je počeo da laže druge anđele kako je Bog despot, kako će on, ako on bude vladao, to uraditi drugačije. Neposlušnost prema Bogu i njegovim zapovestima. I sada, kako da se reši taj problem? Jel možemo mi rešiti taj problem? Montgomery je kazao, Bože, ovo je tvoj problem. I Bog je našao rešenje. Adama i Evu nije ostavio u grehu, odnosno nije ih uništio zato što su pokazali neposlušnost. Koje prve reči Bog izgovorio u Edemskom vrtu? Kome se Bog obraća? Zmiji, odnosno kome? Sotoni, šta kaže? Evo mećem neprijateljstvo između tebe i žene. Bog se ne miri sa činjenicom da je čovjek učinio greh. I nudi rešenje, doći će potomak ženin koji će stati zmiji na glavu. I to je bila Isusova smrt.